قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pitao vas kako ste, ali sad dok svi odgovorite, nadam se da ste hajirli, alhamdulillah. Sve dok insan, nakon što bude pitan, kaže, alhamdulillah, kakvom god da je stanju, Allah. Znači, i zdravstvenom, i materijalnom, i fizičkom, i psihičkom, ali u onom momentu kad kaže, alhamdulillah, iz srca, znaje da je dobro. Znaje da je dobro. Jer sama riječ alhamdulillah znači da si zahvalan Allahu s onim što ti odredio, a jedna od najvećih obskrba koju može čovjek dobiti od Allaha jeste da bude zadovoljan sa Allahom. Ha. Ovo dobro razumite, da bude on zadovoljan sa Allahom. Kako ćeš ti biti zadovoljan sa Allahom? Allah je tvoj gospodar, ali on treba da bude s tobom zadovoljan. Kaže Allah u suri Teube, kada opisuje muhađire ensari, najbolju generaciju muslimana. I mi muslimani, kada nas upitaju zbog čega tako toliko držite do prve generacije muslimana, zbog čega i toliko veličate, zbog čega i toliko volite, čak zbog čega se približavate Allahu sa ljubavi prema ashabima, kažemo zbog ovog kuranskog ajeta. Jer Allah u kuranskom ajetu kaže da je radijallahu anhu wa radu anhu, da je Allah zadovoljan sa njima i da su oni zadovoljni sa Allahom. Allah zadovoljan sa njima i da su oni zadovoljni sa Allahom. Kako su oni zadovoljni sa Allahom? Sa onim što im je propisao od kadera. Sa onim što ih je snašlo od musibata. La yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Kaže Allah za vjernike kako trebaju da kažu. La yusibana, ne može nas ništa pogoditi od nedaća, od musibeta, od problema. Illa ma kataba Allahu lana. Osim što nam je Allah propisao, već propisano, brate moj, sestro. Ne možeš pobjeći od toga. Ali šta je na tebi kada dođe musibet? Huwa maulana. Allah dalje nastavlja. Šta vjernici trebaju? Allah je naš zaštitnik. Allah je naš zaštitnik. Allahumma lekel hamd. Allahu moj, hvala ti na svemu. Ti si me stvorio, ti si mi dao, ti si mi uzeo. Kada neko umre, šta kažemo? Lillahi ma ahad. Lillahi ma ata, lillahi ma akhad. Allahovo je ono što da i ono što uzme. Inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Allahovi smo. Nekom je kadar da večeras preseli, nekom je sutra, nekom je za 10 godina. Uglavnom, svi će doći pred Allaha. Tema o kojoj ćemo, inša Allah ta'ala, ko nas Allah poživi u hajru i baričetu, govoriti je veoma bitna, vraću. Tražim samo od vas jedno. Da dobro obratite pažnju ono što ću vam reći. Jer vjerujte da ova filozofija, a mi je nazvat, o kojoj ćemo govoriti večeras, ova tema, to jest jedan problem koji se vuče od prvog čovjeka, od Adama alejhi salatu vesselam. Allah ga je dao sa razlogom. Jer mi smo dovedeni na ovaj svijet i boravimo na njemu. Jer trebamo da se vratimo ponovo u džennet. Nakon što je Adem alejhiselatu vesselam zbog grijeha kojeg je učinio izašao iz dženneta. Allah mu kaže uhruč mina. Izađe. Treba i njegovi potomci ponovo da zarade ulazak u džennet. Desio se moment da kada je Allah stvorio Adema, naredio je melecima, a zajedno sa njima je bio Iblis, da mu se pokloni, da mu sežda učini.
Iblis je odbio. I tada nastaje rat. I tada nastaje jedna mržnja. Jedan gard koji šejtan nikada neće promijeniti. Jedan odnos prema čovječanstvu. Prema sinovima Ademovim. Prema Ademu, potomcima. A to je da će do sudnjeg dana nastojati da što više sinova Ademovih propasti. I na ovome i na onome svijetu. To mu je cilj, braćo. On je vidio svoje mjesto, Allah mu je zagarantovao džehennem. Nema promjene. I on sada želi da sinove i potomke od onoga za kojeg on smatra, Iblis, da je razlogom njegovog izbacivanja iz dženneta i njegovog dovođenja u poziciju da je prokleto strane Allaha, on smatra Adema krivim za to. Zbog toga mrzi sve jednog njegovog potomka, sve ljude, pokušava na bilo koji način, danju i noću, sa svim sredstvima, i to ćemo sve pokrepiti, inša Allah, kuranskim ajetima i hadisima, onoliko koliko nam je Allah dao i prostora, i znanja, i vremena. Želi da sina Ademovog sa sobom povede u propast. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala i počećem svojim kuranskim ajetom, inna šeitana lekum aduvun fattahiduhu aduva. Kur'anski ajde kaže Allah, zaista je šeitan, zaista. Inna, zaista je šeitan vama neprijatelj. Fattahiduhu aduva. I onda dolazi potvrda gdje Allah kaže, pa ga takvim smatrajte. Ako vam je on, Allah kaže, on vam je uistinu neprijatelj. Nema promjene funkcije, nema mira. Vi imate dvije države, dva naroda, dva sela, zaratuju. I dođe dan kada se pomire. Zatiše, paljbe, mir, idemo ugovor. Normalna stvar kroz istoriju čovječanstva. Između, brate, ljudskog roda i šeitana nema primirja. Fattahiduhu aduva. Innama jedu'u hizbahu lijekunu min ashabi sajir. Zaista on poziva svoju stranku. Poziva one koji su mu se odazvali da budu stanovnika džehennema. Zar mislite da problemi koji se dešavaju u porodicama, problemi koji se dešavaju među braćom muslimanima, dva brata muslimana volila se, to je ovako. Jedan dan došao, samo ne mogu da vide jedan drugog očima. Supružnici, kada su se vidjeli prvi put u životu, i ona i on su rekli, ovo je moj, iz bajki. 100%. On je smatrao nju da nema ljepše od nje, pod nebeskim svodom, a ona je smatrala da nema ljepšeg, hrabrijeg, jačeg, boljeg od njega pod nebeskim svodom. I na osnovu toga se uzeli. Većina slučaja. I živjeli su tako određeno vrijeme, odjednom ne valja. Počeli tražiti drugima mahane, našli mahane. Ne mogu više. Idu kod hođe, idu kod ovoga, da je nas rastavil, ovako više ne može. Svaka njena riječ je ona više gorka, nije više topla. Svaka njegova riječ već prelazi svaku granicu. Ono što se dešava u tebi, pa jednostavno do juče si slas osjetio u određenim vadetima, sad toga više nema. Mijenjaš se. Mislite da u tome nema upliva šeitan? I mislite da šeitan ne radi na tome da rastavi muža od žene, da posvađa braću muslimane, da tvoje stanje dovede do kolapsa? Često muslimani ne vode brigu u ovom segmentu. I jednostavno ne podsjećaju možda dovoljno jedni druge da postoji ova opcija koju mi ne vidimo golim okom. A to je šeitan koja svakodnevno radi da bi te odveli od pravog puta. Ako pogledamo u jutarnji večerni zikr, i ako pogledamo u kuranske ajete koji govore o šeitanu i zaštite od šeitana,
Ako pogledamo hadise, vidjet ćemo da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i tekako podučavao ashabe kako da se zaštite od šeitana. I tekako. Mi bi muslimane, govorim muslimani, želeći dati poruku onima koji nisu muslimani, jer im u istinu, želeći im dobro ovoga i onoga svijeta, savjetujem da prime islam. Pa onda i njih uzimam pod ovo. Riješili bi 90% svojih izazova. Ne miješam izazov i problem. Izazova i problema. Šta su izazovi? Šta su problemi? Riješili bi svoje probleme, kaže imam brate problema, stislo me u prsima, ne znam, osjećam se ružno, šeitan me napada, brate moj, kad ustaniš ujutru? Kaže oko desetke. Tebi je mašilo. Ashabi da su ustajali oko 10 sati, nijedan ne bi mogao podnijeti ono što se tražilo od njih u prvoj generaciji muslimana. Čemo se složiti oko toga. Kaže, ne bi izlazili iz džamije do izlaza sunca, jer bi, kaže, smatrali da ako bi otišli nakon sabaha odmah kući, ne bi mogli podnijeti ono što ih čeka do kraja dana. Riješili bi 90% izazova koji nas čekaju i problema koji su iz dana u dan, možda čak i veći, ako bi rano legli. Kaj, zar je u snu? Jest. Brate moj, reći ću ti jednu stvar. Trojica ne spavaju noću. Osim onih koji rade u rudniku, treću u pekarama da mi imamo vruć hljeb, ali nije to svaku noć treća. Znači ima, mijenjaju se. Okay? Ali u osnovi trojica ljudi koji bi mogli da spavaju, a ne spavaju, trojica su samo. Lopov, besposlenjak i pobožnjak. Zapamtite ovo dobro. Lopov, jer noć mu je prikladna, smanjena je svjetlost da krade. Dosta ljudi je otišlo u postelju. Bolje se kreće, manje je upadljiv. Iskorištava to da krade. Od pamti vijeka. Vazda lopovi rade noću. Besposlenjak. Spreman je, subhanallah i bihamdi. Čudo jedno. Da bude 100% koncentriran na ovu plastiku do sabaha. Uzme ga na večer u 9 i ima umno fizičku sposobnost da sjedi na jednom mjestu i da čata i čačka sve do 6 ujutru. To je keramet, al šeitanski. Zamislite koja je to sposobnost. I onda se mi čudimo zbog čega je, kako su mogli ashabi, kaže, da čitavu noć klanja 2 rekiata. Kaže, Osman radijallahu anhu na jednom rekiatu proučio Kur'an od jacije do sabaha. Kako je ovaj mogu od 8 na večer, do bez ikakvih duhovnih priprema, bez ikakvog imana, prejaku, znači jednostavno sjeo i to. Kako je mogao? I to toliko je koncentrira na videoigricu. Zoveš ga po 5 puta, ne odaziva se. Ništa neće se odazove, ne čujete, subhanallah. Toliko je skrušen u videoigrici, da onda tek sada možemo, kada navedemo ovaj primjer i kada ga razmislimo, možemo da razumimo Ebu Hanifu, rahmetullahi alej, kada je stao da klanja 2 rekiata na file u svojoj kući, pa mu pala zmija ispred njega, sa tavana. Njegovi ukućani sturili se da ubiju zmiju, štapove, vrište oko njega, Ebu Hanife se ne pomjera. Kada je završio namaz, pitaju ga, pa bolam, što ne ustade sa namaza, da ubijemo zmiju zajedno, jer dozvoljeno je kada prijeti opasnost, akrep, zmije, nešto slično što bi ti moglo nauditi tvome životu, tvome zdravlju, dozvoljeno je napustiti namaz i ubiti. Kaže, Allah, me ništa vidio nisam. E sad možete razumjeti Ebu Hanifu, kada imamo mladića koji sjede na video igricu, majka ga zove 5 puta, postavila mu onaj hranu toplu na sto i ovako. Ne odaziva se, gluh. Toliko je se unio tamo. Besposlenjak. Ništa ne radi. Mislim, radi on. Ali to što ne spava, da li ćemo donijeti dobro ovoga ili onoga svijeta? Ja ne kažem samo onoga svijeta. Allah mi
skidam kapu onome koji radi na veče da bi svoju porodicu halal imetkom i halal komadom hljeba hranio preko dana. To je veliki mu'min, inša Allah, ta'ala. To je veliki ibadet. Jer donijeti halal u kuću, da svoje dijete odhraniš na halalom, je možda od ključnih momenata zbog čega smo mi večeras ovdje. Znate o čemu govorim? Zato što su naši roditelji radili u firmama i radili su i proljevali znoj i svoju mladost dali radeći 8 do 10 sati dnevno svakim danom. I otjecale im noge i glave im bolile i pucale im mozgovi da bi hranili svoju djecu, to jeste nas danas, halal imetkom, zarađenim znojem. Ne krađom, ne drogom, ne alkoholom, nego halal imetkom. Pa te Allah, zato što si odhranjen halal imetkom, uputio, brate, i tvoje srce pripremio za iman. Jer imamo vjerodostojan hadis gdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upoređuje čovjeka i govori stanje čovjeka koji je prašnjav na putu. U osnovi treba da mu se odazove Allah na dobu. Jer je u mukama. Allah se odaziva ljudima na mukama. Na putu se ne odbija dova. Čovjek prašnjav, prošao je kroz pustinju. Allahu moj, poziva Allaha, vjerodostojan hadis, ja Rab. Hrana mu kaže haram. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Odjeća mu haram. Piće mu haram. Odrastao na haramu. Kako će mu se Allah odazvati? Tako da jedan od velikih ibadeta donijeti komad hljeba halal u kuću. Međutim, problem je, braćo moja, ne samo kod omladine. Ja se plašim da je postao generalni problem bez posličarenja u večernjim satima zbog mogućnosti društvenih mreža, LCD ekrana, smart telefona, električne energije, da nema struje, da ti je fitilj upaljen na čošku sobe od mazota ili od zejta od nekog na komadu platna, ti bi zaspao za pola sata. Jer bi te noć spavala. Ali gori ovo isto, subhanallah, ko da je podne. Čak kad se smrkne, tam nije napolju nego u kući, pa opet i preko dana upali svjetlo, tako? Bez posličarenje. To je drugi čovjek koji ne spava, može da spava, a ne spava. I treći je pobožnjak. Ustao na večer da se sretne sa svojim gospodarom. Ustao na večer da osjeti slast imana. I onda kaže, ljubomoran sam na takvog Allaha, imaš pravo da budeš. Ako imaš svoga, ako imaš ahbaba u svom društvu koji ustaje na noći namaz, Allah im ponosi se. U društvu pričaj da imaš takvog jarana. Nek ti to bude ponos. Možda bi neko se pohvalio da juče je pio kahu s nekim poznatim fudbalerom. Allahem, ti se hvali da si popio s tim velikanom kahu. Iako je možda mlađi od tebe, manje učeniji od tebe. I tako dalje. Braćo, nakon što smo spomenuli ove tri kategorije, tako vam Allah, evo prvo sebi govori. Hajmo smjesti sebe u jednu od ove tri kategorije. I onda lopo, besposičar, pobožnjak, stavi sebe samo od ove jedne u tri. Jer nema četvrtog. Osim, rekli smo, one smjene. Ali da možeš zaspat, nema četvrtog. Nema četvrtog. Taj pobožnjak klanja, dovi za umet. Taj pobožnjak zna za onog brata koji mu je zulum učinio, pa kaže Allah mu je oprostimo. Zna za sestru musliman koja je samohrana majka, pa dovi za nju. Zna za džemat, zna za umet, zna za patnju muslimana i na istoku i na zapadu. Savjetujem sebi vam da rano legnemo. Jer Allah, šeitan 100%, ovo je bez sumlje, i odgovornost snosim ja, lično. 100% navraća nas da ostanemo kasno u noć, jer ujutro će da nas maši svaki hajr. On zna da ujutro, ako si ti rano legu, rano ćeš ustat. Klanjat ćeš sabah u džematu, pa si fi zimmetillah. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men salla al-fajra fa huwa fi zimmetillah. Ko klanja sabah na vakat, on je u Allahovoj zaštiti. Zaštiti koga? Halam, da ti je neko rekao u zaštiti predsjednika države.
Iako je on obični čovjek kao i ti, kako bi se osjećao? A onaj koji govori samo istinu i koji, kao što kaže Ibn Mesud, Allahov poslaniče, da li da pišem o tebe kada si u srdžbi, kaže piši od mene kada sam u srdžbi. Ja nikada ne lažem. Kaže ti, ti si pod Allahovom zaštitom, vladara nebesa i zemlje, živog, vječnog, koga ne obuzima ni drijemež ni san, zna svakog roba ponaosob. Šeitan želi da budeš jedan takvi, pod Allahovim okriljem. Želi da te ostavi i da spavaš do prepodnu, pa da se igra s tobom na komači. Nafaka se spušta ujutro, braću. Šeitanu je idukum ul faqra, umrukum bil fahša, kaže Allah u suri Bekara. Šeitan vas plaši siromaštvom i navraća vas da radite loša djela, da kradete, da uzimate kredite, da na haram način, kaže, brate, ne mogu, takav vaka došao, kaže. Ja moram donijeti komad hljeba kući. Mene čeka, kaže, žena i dvoje djece. Brate moj, nemoj raditi gdje je haram, nemoj proizvoditi alkohol, nemoj motati cigare. Ne radi tamo gdje je Allah srdit, po kafićima, sipat ljudima čašice da se opijaju. Kaže, brate, ja moram nešto zaraditi. Brate, kad ustaješ ujutro, kaže, ja sam druga smjena, kaže, ujutro do podne spava. Tu je kvaka, Allah uzvišenog. Jer Allah spušta na faku svakog jutra, posle sabaha, da robovi ustanu rano, osjetili berčete na fake. Pa bi im Allah poslao posao koji je vredni da ga radi. I halal. Onda zikr, onda Kur'an, onda raspoloženje, ibadete. Međutim, imam nekakav osjećaj da svima nama se omilila više noć nego dan i nego jutro. Pa ono, nemoj me još, kaže, rano je, nemoj me još. Da treba. Kada vidimo odnos poslanika, ali salatu salam i ashaba, vidjet ćemo da se sve dešavalo ujutro. Koliko je hadisa došlo nama vjerodostojno rivajetima u jutarnjim satima. Kaže, nemoj da ni o čemu pričamo posle sabaha, hajde, kaže, ostavimo između akšama i jaci. Sjećate se hadisa kada Allahov poslanik, ali salatu salam, pita koji je jutros odpratio dženazu. Ko je jutros ustao da zaposti, ko je udjelio sadaku, ko je ovog. To je bilo posle sabaha, braću. Ebu Bekr zaradi džennet posle sabaha. Kroz pitanje odgovore. Ko je nešto fino sanjao da nam ispriča? Pitao poslanika, ali sada se kad? Posle podne, jel? Nemo, posle sabaha zbava. Posle sabaha pita ashave. Znajući da će oni nakon što grahne sunce, braća, lijepo, jedna osobina je to bila, je, pazi, neko je radio sistematski, a šeitan ima svoje pomagače od ljudi i od džina. Jer imaju šeitani džini i imaju šeitani ljudi. Kaže Allah. Šeitan šalje na ljude svoju pješadiju, u Koranu je spomenuta pješadija ko šeitana, i konjicu. Da izmijene običaje kod muslimana lijepe, da rane ujutro. Vraću u Damasku. Prije 15 godina su se otvarale prodavnice nakon sabaha namaza. Sve. Piljarnice, prodavnice, slastičarne, sve nakon što se klanja sabah. I ozikri, izađu vlasnici ti prodavnice i otvore rešetke. I od tada počinje život, kaže, s akšamom bi zatvarali prodavnice. Nažalost, sada odeš u islamski svijet, ne možeš kako treba da nađeš dućan, da kupiš komad hljeba, osim u pekarama, prije 10, pola 11 ujutru. Svi spavaju do pola 11. I onda su otvoreni svi do 11 na večer. Pođi od sebe, brate moj. Da večeras Allaha mi samo ovo poneseš odavde, s ovog sjela. Da trebaš da rano legneš. I ne daj da te šeitan, pa šta ću sutra, imam kahu da govori o zbraću, otkaži kahu.
kaj naljutit će, neće se naljutiti. Fino je na savjetu. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam ne bi sjelio nakon jacije, nije to džaba braćo. Ne bi pričao nakon jacije namaza. Bilo je selefa, braćo moja, naši ispravljenih prijetovnika, ljudi od krvi i mesa kao i mi, koji nakon što klanja jaciju namaza ne bi nikome ništa odgovarao si na selam. Prođeš, kažemo, assalamu alaikum, alaikum selam. Nakon toga, da te nešto pitam, kaže, samo upravi kuću. Ja, ali ujutro je raspoložen. Ha? Ujutro ga možeš dobiti sat, vremena prije sabaha. Treba ti nešto oko 9, ne možeš umet dobiti nikako ujutro. Zoveš 20, broma, niko se ne javlja. To je problem. Allah subhanahu wa ta'ala je ostavio jednu skupinu koju šeitan neće moći zavesti. On će u osnovi moći da zavede dosta ljudi. Jer ljudi neće tjeti da prate ono što im je Allah ostavio od iluma, od rada, od znanja, ono što je preko poslanika alejhi salatu vesselam došlo, na koji način ćemo se zaštiti od šeitana. I koji su putevi šeitanovi pa da ih ne slijedimo, jer šeitan radi pomalo. Nema teorije da će on tebi sada odmah ovdje reći, nemoj ti više klanjati. To zaboravi. To nije njegov metod. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ شَيْطَانِ kaže Allah. I nemojte slijediti stope, ne korake. Pozir, on neće s tobom na koracima da radi. Da te odmah povede u disku. Ono. Znaš, kreneš korakom. Hutuat. A hutua je malo, samo mali iskorak. Samo jedan pedal kreni za mnom. I polako. Ti se okreneš nakon 2 godine odradio na tebi što šta. A ti nisi ni primijetio. Inna ibadi lejse leke alejhim sultan, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Moji robovi, Allahovi robovi, kaže ti nad njima nećeš imati nikakve vlasti. A šeitan također priznaje, kada kaže Allahu, ja ću zavesti sve sinove Adamove, sve tvoje robove, illa ibadake minhumul muhlasin. Jedna od ključeva kako se spasti od šeitana. Kaže, neću moći zavesti tvoje iskrene robove. Iskrenost. Iskrenost prema Allahu, subhanahu wa ta'ala. A iskrenost se Boga me odlikuje u djelima isto. Iskrenost se odlikuje u djelima. Da čovjek Allah radi, sve radi. Da Allah radi priča. Da Allah radi razmišlja. Cijel njegov život. Da bude Allah radi. Takve šeitan neće moći zavesti. Jer on nema vremena. Muhlis, iskreni, on žudi za Allahom. On žuri prema Allahu. Nema šeitan kad vremena da ga zavede. Zaposlio je svoju dušu, braću. Zato je opasno ne biti zauzeti dunjalukom ili ahiretom. Brate moj, bolje ti da kanal kopaš Allaha, mi uzvišem, da sjediš u kući ovako razmišljaš. A šta ako se ovo desi? Pa, aha, on je otišao tamo. Ovaj otišao svojim džematom, a onaj brat se vratio, pa je opet nakon 2 mjeseca. Habibi, on nije te Allah zadužio. Ko tebe raskrsnica u glavi? Ti cijel dan samo razmišljaš o drugima. Skvir, gdje ti neće zabolit glava? Pa je zabolila me glava. Kako to neće zabolit, Habibi? Ti se raskrsnica napravio u glavi. Kružni tok. Odmori se. Odmori se, Allahu robi. Uz ibadet. Razmišljaj na popravljanju svoga stanja. Allah, brini se o sebi. Jer na taj način, kada budeš se brinu o sebi i kada poboljšaš svoje stanje prema Allahu, mi imamo korist od tebe. Bićeš bolji mu'min, bolji primjer. Na kraju krajeva, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dolazi mu čovjek i kaže onaj, šta da radim? Daj mi nešto. A poslanik ga zna, psiholog, sallallahu alejhi ve sellem, zna šta treba čovjeku. Kaže, neka muslimani budu sigurni od tebe. Nemoj ih klepat, nemoj ih udarat. Došao ovako čovjek. I te razmahuje ramenima. Kaže, ja sam dobar dok mi neko na žalj nestane. To nije ahlak lijepi moj. To nije blagost. Nije blag čovjek koji šuti. Kaže, subhanu mog brata, kaže. Nikad ga nisam čuo da kako je blag, kaže, nikad ga nisam, jesi imao kakav problem sa njim? Kaže, nisam, ja ga onako znam, ono površno, ali maš, ahlak.
brate moj, ahlak, poput zuhda, skromnosti, odlikuje s onim momentima kada se desi nešto. Nije zahid čovjek koji je siromašan. Skroman čovjek onaj koji ima, odreče se. Može da ima raznorazna jela, da večera za 100 maraka, on uzme malu porciju za nekoliko maraka, ostalo udijeli. Ostalo ostavi svoje porodice, ostalo uštedi, okreni biznis preko, sa tim parama. Ruče za 100 maraka, pojio jedan čošak sofri, kaj nek ostane, kaj nek se vidi ko sam ja. Onaj koji je siromah, on je siromah. A onaj koji je skroman, zahid, koji se naziva zahidom, to je čovjek koji ima, a skromno živi. Ma skromnu dušu. E tako je čovjek koji je halim, koji je blag. Blag je u problemu. E kada mu staneš na žulju, ono narodno kad mi kaže. I onda on, i kad može da svoju ilustrira snagu, i kad može da je upotrebi protiv tebe, on kaže da se Allah smiri vrta. Imenite. Neće to. To je halim. To je blag čovjek. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neka ljudi budu sigurni od tebe. To je tvoj zadatak. Brate muslimano, ti kad sebe kao individu popraviš, pa mi imamo korist od tebe, od tvojih dova, popravi, kaže, maša Allah, još iskrenost došla do izražaja. Dovi Allah, kad god dovi za nas, mi imamo korist. Kad god dovi za nas. Mi znamo dobro iz predaja, da ih ne navodimo sada, da Allah može zabraniti kišu zbog jednog roba, a u isto vrijeme dati je zbog jednog roba. Pa možda si ti taj rob, kojim Allah popravio stanje i zbog tebe nam daje svima ostalima na faku i lijep život i sigurnost. Tako, brate muslimano, ako želiš da pomogneš zajednici, popravi prvo sebe, pa tek onda razmišljaj kako ćeš popraviti ostale. Ali kreni od sebe. Braćo moja, ukratko ovdje, ovo je široka tema, o svakom ovome može se održati jedno predavanje, ali ću vam dati otprilike smjernice kako šeitan pokušava s ljudima da radi. Znači, njegove metode. Ono što je njegov šablon od pamtivijeka. Prvo što radi sa čovjekom, pokušava da ga ostavi ili da ga nagovori na nevjerstvo, na kufr. Prvo što radi. Vidi može li tu opipa situaciju. Ne može. Čvrsta vjerova Allaha. Onda, vrate, pokušava da ti kaže, ako ne imaš već 5 godina dijete, otiđi na to i to turbe, zamotaj, kaže, 20 maraka koliko ti nije žao, i reci, o, 7 braći, ne znam, ili, ona, hoću muško dijete, i baciš. Učin široko. Ako ne može da te navrati na nevjerstvo, onda te navrati da pored što doviš Allahu, da doviš još nekome. Razne metode, ba nije, ne doviš ti njima, kaže. Znaš, ti kažeš, jest, bedevi, pomozi mi, onaj u kaburu. Ali ti kad si to rekao, ti si mislio da će on, da, ti si mislio na Allaha, jer će on pitati Allaha, on je vlija, Allah će njemu slišati dom. Jer mene kad si ti da direktno Allaha pita, ko sam ja, kad sam griješnik. Ako te i tu ne mogu ne, a, ćeš tu rata uvila. Pa, slast islama i ono što privlači druge ljude koji nisu muslimani, u islam jeste monoteizam. Nema ništa zapetljava. Brate muslimano, šta te sprečava da se obratiš svome gospodaru? Pa tu je slast. Tu je, nema niko da stoji između tebe i Allaha. Zatvoriš se u svoju sobu, svome se Allahu obratiš, nema to ko će stati između tebe Allaha. Kogod on bio. To je slast islama, brate. Ne dozvoli to neko pokvari. Na bilo koji način. Da te uvidi suprotno toga. I onda ti to shvatiš kao, ćeš to raditi, uvijek. Ne može tu, kaže, onda pokušava da te navrati da uradiš ono djelo koje nije uradio Mustafa sallallahu alejhi ve sellem od ibadeta. Da uradiš novotariju. Kaže, vi, ovi predavačka, samo novotarijama pričate. Novotarija, novotarija. Odvedoši nas, kaže, nisu svi novotari, pa niste svi novotari. Niko to rekao.
Kada se govori o novotarijima, novotarija ima svoje mjesto u islamu i treba o njoj govoriti. To je normalna stvar. Zbog čega govorimo i upozoravamo na novotariju? Zašto što želimo da očuvamo bašte pravovjernih, braćo moje? Imam Nevevi je nazvao prelijepu zbirku hadisa Riyadu Salihin. Bašte pravovjerni. Šta su bašte pravovjerni? To su hadisi koji govore o ahlaku, o ljepoti islama, o ibadetu, o zikru, o Kur'anu, o suzama, o uzdizanju roba na velike stepene. To su bašte sa koji se napajaju i oni prijašnji, ovi sadašnji, oni koji će doći. Mi kada pozivamo sunet, pozivamo sa ljubavlju. To je naša ljubav prema Mustafi sallallahu alejhi ve sellem. Ništa više od toga. Nemamo ništa, kada kažemo da je nešto novotarija, mi to preziremo samo zato što je to suprotno od onoga što je Mustafa sallallahu alejhi ve sellem radio. Ne želimo da nikoga podcijenimo zbog toga. Možda neko razumije kao oni samo novotarijama, prozva se naš novotare, pa ovi novotare, koje kaže isprava. Brate moj, uživaj u sunnetu. Allah ti dao. Što trošiš minutu na nekom ibadetu za koje nema garanta da će ti biti primljen? Jer su dva uvjeta da bi djelo bilo primljeno kod Allaha. Da bude iskreno ispravno. Što se mučiš, Allaho robe? Slijedi sunnet. Uđi u te bašte, vidit ćeš plodova razni. Jer je Mustafa sallallahu alejhi ve sellem najbolje poznavao svog gospodara. I približio mu se sa djelima koje Allah najviše voli. Slijedi to što. Što da izmišljaš? Što da rizikuješ? Što da radiš ono što ti ne može nikako zagarantovati sigurnost? Tako kada se govori o sunnetu, govori se, braćo, o nečemu što je prelijepo. Ako te ne može ni tu, shvatio si ljepotu sunneta, važnost sunneta u životu muslimana, protkao si svoj život sunnetom, onda pokušava da uđe na vrata velikih grijeha. Ma hajde ti, mašallah, sve fin, momak, prelijepo, ali ode u grije. Ha? Kaže, ne mogu, dva dana budem dobar, treći dan. Nema toga. Dova Allah. Odmah čim osjetiš slabost. Dova. Onaj koji je bio kadar da te uputi, da te dovede u džamiju, da te dovede na predavanje, da slušaš Allahov govor. On je kadar da ti u momentu popravi tvoje stanje. Osjećaš slabost. U bilo kojem momentu. Kaže i na večer, i ujutru. To je Allah, gospodar svjetova, živi i vječni. Nikada ne spava, nikad se ne umara. Sluša svoga roba. Nemoj da ti bude mrsko. Nije to ja i ti, pa isključuje telefon. Pa neće se javi. Poglaš. A subhanallah, opet on zove, šta li će sad? Sve što više od Allaha tražiš, on te sve više voli. Totalno suprotno od ljudi. Sve što više od ljudi traži, Allah mi da ti je najdraži brat musliman. Priznaj, hajde molim te. Brat, nema 10 puta da nas nazove, 11. put rećeš, ma daj više, tebe dosta. Pa da ti izoka ispod. Tako je nije. To je normalno, to je osobina čovjeka, ne možemo stiditi toga. Zato je jedna od plemenitih vrijednosti mu'mina da bude neovisan. Da što manje ljude moli. Da što više voli, moli svoj gospodara. Ne može velike grijehe, onda će se pokuša da poigra s tobom preko malih grijeha. Ma hajde ga. Allahu je milosti. Šta su tvoji grijesi? Kakvih ima na pijaci? Ja sam maša Allah. Pogledaj ovo. Kandidati za 999. To je jedan rekao, kada je prošao pored nekog mjesta gdje se fesad činio, a čuo hadis da će na sudnjemu danu biti ljudi poredani u skupinama po 1000. 999 za džehennem, jedan za džehennem, svake skupine. I tako će ići. Kada je pošao pored te, kada šta se ja brinim za onih 999? Ako ne mogne ni tu, čvrst mu'min, maša Allah, tabarak Allah, ispravno vjerovanje, slijedi sunnet, dobar mu'min, kloni se grijeha, zikri, obara pogled, prelijep, maša Allah, u vazu samo da ga staviš, ko cvijet. Ali, brate, zavadi se s kim god stane. Niko ne valja.
Tebi mahana ova, tebi ono, rengen ovaj, CCT, ne znam kako se više oni rengeni zovu. On svakog skenira. Tehriš bejn al mu'minin. Samo bi se svađao i raspravljao. Habibi, nije ti Allah obavezao za to. Daj svojom pojavom širi pozitivu. Hajde, budi ljudina, pa svojom pojavom, svojim moralom, svojim ahlakom, znači svojim hodom, ljudima reci, a mašala vidi kako je lijepo na islam. E ako je, ako je ovog insana islam onako iskleso, da onakva bude ljudina, ja už da primam u vjeru. Znate da ima takvih primjera. Samo radi ponašanja, izgleda i samog odnosa prema drugim ljudima, ljudi kažu, ja už da ovakav bude. Ili ako on ne može, kao ja sam već ostario, omatorio, kaže sinu, kaže vidi ovo, onoga ćeš tamo slušati. Ja už da moj sin, kaže, bude onakav. Možda ja ne mogu, kasno je. Jel pretiho ili preglasno? Žene kriče. Aha. Da se niko pobunio od toga. Brate moj, izbjegni raspravu, makar bi upravo. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam sjedi jedne prilike sa sahabima, tu je Abu Bekr. Ušao čovjek i pravo pred Abu Bekra počeo da ga grdi. Ti si ovakav, ti si onakav, ti si ovakav. Poslanik sallallahu alejhi vesselam sjedi tu cijelo vrijeme i sluša. I kad je ovo već čovjek, pa te ovo, pa ono, kaže ovo, i Ebu Bekr poče da mu odgovara. Poslanik se Selem ustade. Ebu Bekr za njim, kaže, Allaho poslaniče, on me ružio, ti slušao, sjedio i slušao. Kaže, ja kad sam počeo odgovor, pošao da brani sebe. Ima pravo. Kaže, ti si ostao i otišao. Kaže, tako mi je Allaha, dok si šutao, kaj meleci su odgovarali za tebe. Kaže, kad si ti počeo da mu odgovaraš, kao je melicu napustio društvo, kao je, pa nisam volio da budem u društvu kojem nema melika. Allahu robe, kao je nisam mu dovoljno vratio, kao je nagovori mi se, kao je nešto me zbuni, kao je dođeš kući, razmišljaš, evo do sad, kao je da ga nazovem, kao je da sretim, da mu ja, kao je duplu dozdem. Je li tako ili nije? Nema potrebe za ti. Jer onaj ko sve čuje, sve vidi. On neće zaboraviti. Vama kana rabbu kana sija. Neće Allah nikada zaboraviti. Možda će to tvoje što si progutao, ovako, ono gorko, možda će ti zatrebati na sudnjem danu. Pa Allah želi da ti to očuva na sudnjem danu. Ako ne može i tu šeitan, i tu si zavrnuo jezik, onda te zavodi na dozvoljnim stvarima, da pretjeruješ u tome. Hoćemo poigrati ili nećemo? Ajmo. I po cijel dan. I onda kad naveče treba klanjati, ja ti u sljedeći klanjati. Što? Kao je otrnule mi noge od futbala. Brate, ko te tjero da 6 sati igraš nije? Moramo biti u kondiciji. I onda ne može naveče, ja ti u kako je to kondicija kad ne možeš klanjati namaz. Dozvoljne stvari u islamu, ono za što nije došlo ni zabrana, ni naredba, ni da je mekruh, ni da je sunnet. Jednostavno mubah, dozvoljeno. Ali ti u tome počneš da pretjeruješ. U hrani pa se prejedeš. U piću pa prenapiješ se. U dozvoljnim stvarima odeš da, odlo kaj da šetam, kaj je to dobro za psiho. Jesi šetaš 5 sati, nema toga. Iskoristi svoje vrijeme, brate muslima. Znači, te dozvoljene stvari u okvirima onoga kako je dozvoljeno, kako je. Da jednostavno da dadneš sebi oduška svoju dušu, ali da znaš mjeru u tome. Na kraju, volio bih također da vam kažem nekoliko smjernica na koji način da čovjek se zaštiti od šejtana. Vidjeli smo kako može da dijeli naš život. Kako može jednostavno, pored toga što nam je neprijatelj, ja ne poznajem stvorenje, nisam čuo za njega.
koje više šteti i više želi štetu sinu Adamovu, a da ga sinovi Adamu više slušaju čita. Znamo da nam je otvoren neprijatelj. Ajde, nek prođe jednom i njegov. Tako mi ne razmišljamo. Kad će doći na trenutak da jednostavno šeitan želi sastanak s tobom? Od tvog imana, od svog takvaloga. U dunjaluku možeš da ima i koji su bolji, alhamdulillah. Ne mora se svima naticati. Ali u ahiretu, brate, nemoj dozvoli da je neko bolji od te. Da ima brat koji je bolji od te. To je pozitivno naticanje. I na takav način ćemo poboljšati svoje stanje, inshallah. Inna allazina taqaw idha massahum ta'ifu min ash-shaytani tadhakkaru. Kaže Allah, oni koji se boje Allaha, kada i šeitan pokuša da navrati na kakvo zlo, kaže, oni se sjete Allaha. Što znači da formula bogobojaznosti, isticanje bogobojaznosti u Allaha, tabaraka wa ta'ala, direktno ti daje ključ kako da spaš od šeitana. Jer će te Allah pomoći da se sjetiš kada šeitan ti dođe da te zavede, a mene nećeš. Spomenuli smo ihlas. Illa ibadake minhum al-mukhlasin. Šeitan priznaje, neću moći tvoje iskrene robove da zavede. Neću, unaprijed kaže, priznaje. Također, oslonac na Allaha gdje Allah kaže وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ. Oslon se na Allaha. Allaha mi šeitan je slabašno stvorenje koje bježi od a'udhu billahi min šeitan rajim, mora pobjeći. To je ubjeđenje muslimana, pravi mu'mina, da kada kaže a'udhu billahi min šeitanir rajim, da šeitan mora pobjeći. Ne može ostati. Nakon što sam ja ovo proučio, vraćao, nije mogu ostati ovdje. I moraš biti u to ubjeđen i osloniti se na svoga gospodara. Osjetiš neku tegobu, nešto se desi. Prouči a'udhu billahi min šeitanir rajim, mora otići. Na namazu ti donosi vesvese. Proučiš a'udhu, tri puta pljucneš na lijevu stranu, i vas sve se mora da odi. Istog momenta. On se sklanja, ne može više tu da ostane. I često spominjanje gospodara svjetova. Zikr, braćo. Braćo, zikr. Zikr, zikr. I na taj način ćemo biti upisani među one koji spominju Allaha često. Šta je, koji je ključ i koja je formula? Šta se je desilo kada je riba progutala Junusa? Kada je rekao La ilaha illa ente subhaneke inni kuntu min adh-dhalimin. Šta su meleci rekli? Došla dova do neba. Čuli glas. Kaže od poznatog roba. Poznat glas od poznatog roba. وَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبَعَثُونَ. Kaže Allah, da nije bio prije toga od onih koji su puno Allaha slavili i spominjali, ostao bi u ribi do sudnjega dana. Spominjanje Allaha i česta dova Allahu spasila Junusa da ono što mu se već desilo, završeno, progutala ga riba zbog onoga što je uradio, to jeste okrenuo se svoga naroda i izašao prije nego što mu je Allah naredio. Trebala da ih kazna za pogodi. Međutim, nije mu Allah dao znak kad treba da izađe. On se naljutio na njih zato što su bili nevjernici i otišao ovdje. I Allah ga iskušao da je se ukrcao na lađu koja nije mogla da podnese sav taj teret koji je bio na lađi. Pa su bacili kocku da vidi na koga će ispati. Tri puta ispadalo na njega. Jer su vidjeli da je pobožan čovjek, ti koji su bili na palubi, i nisu htjeli od prve da ga bace. Ali jednom na njega kocka, drugi put, treći put i šaret. Bojrom skoči u more. Skoči u more, progutao ga kit. Gotovo završio, progutao te kit. Hrana njem. Ali u utrobi kita sjetio se Allaha subhanahu wa ta'ala. I bio ubijeđen i oslonio se na Allaha da je Allah kadar, da nakon što ga je progutala ta riba, da bude njoj nije ručak, da dođe na obalu ta riba i da ga izbaci iz usta. On nije sumljao u svoje gospodara. Šta je dobio?
La ilaha illa ente subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bio sam nepravedan gospodar, prosti me. Bitno je Junusu da nakon što ga riba progutala da mu Allah oprosti. Jer je vidio da je tada, da je pogriješio. Da nije smio da izađe. Jer je Allah spremao njegov narod na islam. Nijedan narod, braću, nakon što je Allah odredio da ih kazni, nije se izvukao iz Allahove kazne osim Junusov narod. Odredio im Allah kadar, kad će da im dođe kazna. I u međuvremenu prime islam i Allah im odgodi im kaznu, to jest ne kazni. Bilo i preko 100.000. O tome Kur'an govori. Što znači da zikr spominjanja Allaha, inša Allahu ta'ala, će biti sebeb da te spasi od šeitana i da te spasi od musibeta i kada ti najpotrebnije bude, da Allah subhanahu ta'ala na tebe ne zaboravi. Kao što je došlo u hadisu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, znaj za Allaha lahkoći, znači za tebe u teškoći. Zašto nije došlo u hadisu, znaj za Allaha u lahkoći u teškoći? Znači za tebe u teškoći. Ko zna? U hadisu je došlo, znaj za Allaha u lahkoći, znači za tebe u teškoći. Dobro, zar ne trebamo znati za Allaha i u lahkoći u teškoći? Jel ovdje dokaz da trebamo samo znati za Allaha u lahkoći? Kad dođe teškoća, što ćeš? Musibet? Svakako, jest. Odlično. U teškoći svako zna za Allaha. Kad se zaljulja brod, najveći nevjernici kao ja Allah. Allahu moj pomozi. Ostave sve oni male kipčiće. Okrenu se Allah. Molim Allah da nam se smiluje. Da nas zaštiti od prokletog šeitana. Molim Allah da budemo od onih koji rano liježu, rano ustaju. Da nam omili ibadet učenje Kur'ana. Da nam se smiluje i da nas sastavi u još lepšem društvu sa Muhammedom sallallahu alaihi wasallam. نسولهم دعانا وقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب لك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.